Posljednji meč na egzibiciji u Abu Dabiju, Srbija protiv Sjedinjenih Država. Utorak, 16. jul 2024. godine u 20:28. Košarkaši Srbije protiv Sjedinjenih Američkih Država od 18 časova igraju drugi, posljednji egzibicioni meč u Abu Dabiju. Direktan prenos duela je na prvom programu RTS-a, a njegov tok iz časa u čas možete pratiti i na našem portalu. Košarkaši Srbije će protiv ekipe koju vodi Steve Kerr odigrati prvi, od nadamo se 3 duela u narednih mjesec dana. Ova 2 meča prilika su za Svetislava Pešića da vidi kakve su mogućnosti ekipe i lakše odredi sastav koji će predstavljati državu na olimpijskim igrama. Svi dueli se igraju u Etihad areni, čije su tribine formirane u obliku suze. U ovoj hali odigrano je nekoliko MMA događaja, a 2021. godine u ovom delu sveta održana je i prva NBA predsezonska utakmica u kojoj su snage odmerili Atlanta Hawksi i Milwaukee Bucksi. Karte za utakmice u ovoj zanimljivoj areni kreću se od $13 do $230. Sjedinjene Države su odigrale samo 2 pripremna meča do sada, a u oba su bila bolja od rivala. Prvo su bili bolji od susedne Kanade sa 86-72. U ovom duelu najviše je pružio Anthony Edwards, koji je ubacio 13 poena za 19 minuta. U Abu Dabiju su savladali Australiju sa 98-92, a najefikasniji na tom meču bili su Davis sa 17, Booker sa 16 i Tatum sa 14 poena. Posle utakmice iza zatvorenih vrata sa selekcijom Holandije izabranici Svetislava Pešića protiv Francuske imali su prvi ozbiljni test. Orlovi su u Parizu nadigrali selekciju Vincenta Colleya sa 79-67 u prvom zvaničnom meču priprema za igre u Parizu. Srbija je pored dobre realizacije u napadu pokazala zavidan nivo kvalitete u defanzivi, što u pojedinačnom zalaganju u odbrani 1 na 1, što u timskim kretnjama koje uključuju rotacije i preuzimanja. U Abu Dabiju, Australija je sa 84-73 uspela da savlada Orlove, pa glavni grad u AE napuštaju sa pobedom i porazom. Selektor Pešić je protiv Kengura odmarao Bogdanovića i Dobrića, a neočekivano veliku minutažu i za pripremni duel dobili su Radanov i Aramaz. Reprezentacija je uprkos porazu na momente izgledala dobro, a raduje saradnja koju su imali Filip Petrušev i Nikola Jokić. Amerika i Srbija su se, ne računajući Jugoslaviju, sastajale 3 puta do sada. Jenki imaju 3 pobede, u finalu svetskog prvenstva u Španiji 2014. a potom 2 u Riju, u grupnoj fazi i finalu. Izabranici tada Saše Đorđevića savladali su Amerikance 2019. godine na Mundo Basketu u Kini u borbi za 5. poziciju. Srbija se na olimpijskim igrama nalazi u grupi 100 sa Sjedinjenim Državama, Južnim Sudanom, ali i selekcijom Portorika koja je kroz kvalifikacije uspjela da dođe do Pariza.